danas sa početkom 12 sati održavamo javnu raspravu na temu pripreme budžeta za 2019. godinu. Pozvani su najistaknutiji privrednici u gradu, kao i članovi Saveta za budžet, gradski većnici, svi zainteresovani građani u Velikoj sali Skupštine. Razgovarat ćemo o tome koji predlozi su na dnevnom redu za razmatranje, znači šta bi privreda mogla da preporuči gradu u cilju podsticanja razvoja privrede, šta bi građani imali da kažu o tome na koje rashode bi trebao da se budžet orijentiše. Takođe imat ćemo razgovore o lokalnoj poreskoj politici i sa privredom i sa građanima. To je način da se građani i privreda uključuju redovno svake godine u proces pripreme budžeta, a ne da se samo konsultuju kada dođu izbori na svake 4 godine. Ovo je jedan demokratski princip koji mi držimo još od 2003-2004. godine. Grad Vranje je poznat po tome. Mi tu tradiciju nastavljamo. Ove godine je čak i zakonska obaveza. Republika namerava da ceo ovaj budžetski proces učini što transparentnijim i da što više javnost bude uključena u njega. Hvala.